Hvala Allahu Đelešanuhu koji nas je uputio na pravi put, jer da nije bilo njegove upute, mi ne bismo bili upućeni. I neka je salavat i salam na najdobrenije stvorenje Muhammeda, njegovu časnu porodicu, uzorite ashabe i na sve one koji pozivaše njegovu pozivu La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, slijedeći njegov sunnet i boreći se na Allahovom putu na način na koji se on borio. Draga braćo i poštovane sestre, mi smo prošli petak govorili kako možemo da budemo ponosni na one koji su živjeli prije nas u ovoj lijepoj Mubarek Bosni. A povod je bio 400 godina djela Hasan Kjafije Pruščaka. Pa smo se posjetili i na druge velike vakife, kao i na velike druge borce, muđahide, koji su dali svoje živote da bi se čuo ezan po ovim našim bosanskim lijepim brdima. I uvijek je bilo među Bošnjacima, među ulemom ljudi koji su znali kako sačuvati vjeru. Mnogi koji sebe danas nazivaju dajema kao da ne znaju gdje žive, kao da ne znaju u kakvom okruženju žive i kao da ne znaju šta bi mnogi željeli da bude sa nama. Oni koji su pustili 92. a 95. su mislili i nadali se da neće niko od nas ostati. Ali smo, hvala Allahu dragom, ostali i opstali. Bilo je to teškog perioda kada nas je hilafet ostavio. Težak je to period bio za Bošnjake Bosne. I nek znate, Turci, kada bi sve pozlatili, čitavu Bosnu kada bi pozlatili, ne znam, bili im bilo dovoljno da se opravdaju za ono što su nas ostavili. Ali Allah nagrade za sve ono što nam pomaže. Nisu dužni. Mi možemo da živimo od svoga rada. I treba da živimo od svoga rada. Ali to je bio težak period kada si bio ostavljen sam na ledini. Kada dolazi neko drugi, koga si do juče se protiv njega borio i ginuo, pa si trebao da šalješ svoju djecu u školu i tako dalje i tako dalje. Ali uvijek je Allah dao mudrih ljudi, poput Reisa Čauševića, pa kasnije doktora Smajlovića, pa Huseina Džoze i Rahmeti Hanđića, koji su tražili modusa kako sačuvati vjeru, kako sačuvati identitet u svemu u tome, znajući šta ti drugi misli. Imali su mudrosti. Koja je to mudrost bila da oni žrtvuju svoje živote? Kada potpisuje Rahmeti Hanđić, Kasim Dobrača, onu rezoluciju 45. kada pišu Paveliću da se ne ubijaju njihove komšije. Time su rizikovali svoje živote. Ali mi ne znamo o tome. Mi ne govorimo o tome. I prije sam govorio i ponovo ću ponoviti. Naša ulema ovdje, i znajte prvo da nema bezgrešnih ljudi. Nema bezgrešnih ljudi. Ti odgajaš svoje dijete, želiš mu najbolje, pa opet fuliš, opet pogriješiš. A nikomu ne želi više dobra nego ti. Preča nam je naša ulema ovdje nego sva druga ulema čitavom islamskom svijetu. I tako se moramo odnositi prema tome. Moj fetve emin, doktor Ljevaković, za mene je preći i bolji nego doktor Kardavi. Jer doktor Kardavi sjedi u Dohi.
I ne može on donositi fetve po određenim pitanjima meni koji živim u Bosni ovdje, u okruženju kršćanskom i sa svim onim što se nosimo sa tim. I znajte i vjerujte u to da je to tako. Uz dužno poštovanje najvećem malimu današnjice dr. Krdavi. Velika je naša blagodat, draga braćo. I uvjerite sebe u to i prenosite to u djeci svojoj. Što nam je vjerski život organizovan kroz islamsku zajednicu. To je velika Allahova milost prema nama. I stalno smo govorili, ima li manjkavosti? Ima. Ima li nedostataka? Ima. Ali je to moja zajednica. Ja hoću da je popravim. Ne do Allah da imate dvije, tri. Pa to bi bio haos. To bi pucale uvrede sa mimbera jednog na drugi, gdje se ne bi znalo više ko je s kim i ko je kakav. Iz toga autoritet Reis Uleme se ne smije dovoditi u pitanje. Ne smije se dovoditi u pitanje. Drugo što sam želio, zbog ovih napada koji se desili u Parizu i ovo što se desilo kod nas u Rajlovcu. Inače, vijesti ne volim da pratim. Jer nemate više medija kojim kod nas u Bosni i Hercegovini kojim možete da vjerujete. Da vam, kada vam plasira informaciju, da biste sigurni da je to tako. I namjerno sam sjeo od 7:30 do 8:00 da pratim vijesti. Pa to je strašno, draga braća. To je strašno. Nama, Bošnjacima, se ponovo nastoji da se nabaci jedan teret, da se mi opet moramo pravdati nekome za nešto. Znate šta kažu za terorizam u definiciji? Je smišljena uporaba nezakonitog nasilja ili prijetnje nezakonitim nasiljem radi usađivanja straha s namjerom prisiljavanja ili zastrašivanja vlasti ili društva kako bi se postigli ciljevi koji su općenito politički, vjerski ili ideološki. I sinoć ste mogli da pratite od svih medija, od naših zvaničnika, Bošnjaka i drugi, kako je to terorizam. Traži se neka veza, je li bio sa vehabijama, je li imao bradu, nije imao bradu. Ovo je možda i prilika da savjetimo mladi svijet. Nemojte mijenjati ono što je bilo 500 godina ovdje. Da je Allah nije radi sa tim, zadovoljan sa tim. Pa bilo je prilika da se to sve uništi. I to i mi sa tim. Nemojte sebi dozvoljavati da vas koji je kakvi šehovi koji sebi proglasaju šehovima i koji sjedi negdje tamo u nekoj sobi i samo piše, piše i kritikuje i napada, da se povodiš za takvim ljudima. Allah ti je dao razum. Pogledaj svoga babu, pogledaj svoga dedu, pogledaj svoju nanu. Svi su oni bili daleko težim okolnostima, ali su znali kako sačuvati vjeru. Nema tog alima koji sebe može nazvati alimom koji narušava jedinstvo muslimana. Nema tog alima. Ako nas je Allah, govorili smo o tome, ako nas je Allah okupi, nazvao nas muslimanima, budemo muslimani. Ali, draga braćo, budite svjesni u situaciji u kojoj se nalazimo. Nemojte davati ni povoda drugima da vas optužuju. Jedva čekaju. Jedva čekaju. I stoga, za ono što se nama desilo, od 1992. do 1995. toliki ubijeni na Bigajri Hak, samo što je nosio muslimansko ime, toliko silovani na našu sramotu, toliko djece ubijene, zar nismo jučer podigli spomenik malom Nerminu, koji je snajperista ubio kroz stomak njegove majke, je prošao metak pa je ubio dijete. Ali nismo potegli za osvetom, draga braća. I hvala Allahu, dragom, pa nismo.
To je ta naša vrijednost i to je ta islam koji mi prezentujemo i govorimo Evropi. To je ta islam koji mi živimo ovdje. I nemojmo dozvoliti nikome više. Mi imamo pravdu, trebamo da kažemo ono što se desilo u Parizu, neka je se desilo. Mi to imamo pravo da kažemo. Iako to nikada nećemo reći. Ali možemo da kažemo i da nam niko ne prigovori ništa. Jer prošli smo 3 teške godine takvog terora da su svi sa strana gledali što se dešava i pomagali im onome što se dešavalo. I opet danas, nakon svega toga, ja moram da se pravdam nekome. Nemojmo sebe više ponižavati, draga braćo. Nemojmo sebe ponižavati. Allah nas je počastio da u ovome dijelu Evrope nosimo šehadet u našim srcima, nosimo ga i čuvajmo ga čistog i prenosimo ga našoj djeci čistog. Ali nemoj da se stidi što sa tobom je istina i to je ono najljepše što se moglo desiti i da se dogodi ovome svijetu jeste din islam. Da dođe Muhammed sallallahu alaihi wa sallam sa Kur'an i Kerimom i sa svojim životom. I nemojmo se više, tako vam Allaha dragog, nikada više ponižavati. I nemojmo se više nikom je pravdati, nego zbijimo svoje safove. Nema nas puno, ne smijemo odbaciti ni jednog. Ako je onaj sa bradom, ako je sa kratkim pantalom, ako je onaj sa kapicom, sa crnom, žutom, zelenom, on je tvoj brat musliman. Čuvajmo nit koja će nas vezati. Molimo sve više gospodara Jalla Jalalu da iskreno radimo ime njegovo. Da gledamo stvari, molimo Allaha da nam da, da vidimo stvari onakvim kakvim one jesu, a ne onakvim kakvim ih mi mislimo da jesu. Ala inna hasan al-kalam wa balagha an-nizam kalamullah malik al-aziz al-alam kama qala Allah tabaraka wa ta'ala fi nazm al-Qur'an wa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. إن الدين عند الله الإسلام.